Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas nakon razgovora sa makedonskim kolegom Zoranom Zajevom da je postignut preliminaran dogovor o zajedničkoj sednici dve vlade koja bi trebalo da se održi krajem februara ili početkom marta naredne godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio danas tokom susreta sa makedonskim premijerom da Makedonija u Srbiji ima iskrenog prijatelja čija se opredeljenost za dobre odnose i unapređenje saradnje ne dovodi u pitanje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je na sastanku sa predsjednicom Saveta Federacije Federalne skupštine Ruske Federacije Valentinom Matvijenko istakao da je Srbija čvrsto opredeljena za dalji razvoj političkih odnosa sa Rusijom na temelju strateškog partnerstva i spremnosti obe strane za njihovo produbljivanje u svim oblastima. I u narednih mjesec dana trebalo bi da bude potpisan sporazum o socijalnoj zaštiti između Srbije i Ruske Federacije, najavio je danas ministar za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku Zoran Đorđević. Ovaj sporazum predviđa da svi oni koji odlaze na rad u Rusku federaciju, kao i građani Rusije koji dolaze u Srbiju na rad, mogu da ostvare pravo na penziju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Irigu i Sremskoj Mitrovici uhapsili su italijanskog državljanina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Policija je prilikom kontrole u Irigu u Mercedesu kojim je upravljao osumnjičeni zatekla dvojicu stranih državljana bez dokumenata, saopštila je danas policijska uprava Sremska Mitrovica. Delegacije dva skupštinska odbora Narodne skupštine Slovačke republike, Odbora za obrazovanje i Odbora za kulturu i medije, boraviće sutra u Staroj Pazovi. Tokom posete planirani su susreti sa rukovodstvom opštine, mesne zajednice i slovačkih institucija u Staroj Pazovi, škole, crkve, kulturno-umetničkog društva. Cilj ove posete je upoznavanje sa životom Slovaka na ovim prostorima, sa funkcionisanjem postojećih slovačkih institucija i koliko je učešće lokalne samouprave u tome. U vestima jedna servisna informacija. Zbog najavljenih elektromontažnih radova u Surduku za 22. novembar kompletno selo će biti bez električne energije od 8:30 do 14 časova. Danas se obeležava Svetski dan televizije, simbola komunikacije i zajedništva savremenog sveta, kamena temeljca demokratije i stuba slobode, izražavanja i kulturne raznolikosti. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 21. novembar za Svetski dan televizije rezolucijom od 17. decembra 1996. godine zbog činjenice da je televizija glavni instrument u informisanju i uticaju na javno mnjenje, olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju i podstiče saradnju i partnerstvo u svetu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju sabor Svetog Arhangela Mihajla, praznik u narodu poznatiji kao Aranđelovdan. Sabor Svetog Arhangela Mihajla upisan je u crkvenom kalendaru crvenim slovom i veoma je poštovan među pravoslavcima. Uvek se obeležava 21. novembra u znak sećanja na jednog od anđela koji su se sa vojskom svih anđela suprotstavili silama zla. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sutra će na svom parketu igrati prvu utakmicu četvrtfinala Kupa Srbije, a rival će im biti Vojvodina NS Steme iz Novog Sada. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. I odbojkašice Jedinstva sutra će igrati prvi meč četvrtfinala Kupa Srbije, a sastaće se u gostima sa ekipom Ivanjice. Revanš mečevi četvrtfinala igraće se 29. novembra. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i malo toplije na jugu i jugozapadu, jutro mestimično maglovito sa slabim mrazem. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i jugozapadni, najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. I toliko za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji.